Male balerine iz Centra za umjetničku igru Srna učestvovat će na dva humanitarna koncerta. Na prvom koncertu u organizaciji plesnog kluba Kolus učestvovat će kao gosti, dok će na drugom koncertu predstaviti oko 20 novih koreografija. 12. juna u Centru za kulturu na velikoj sceni bit će koncert plesne škole Kolus, na kojem ćemo i mi biti gosti, i naša deca će izvesti 5 tačaka plesnih. Povod koncerta je humanitarni za našu sugrađanku Vericu Mišković, devojčicu koja je 3. razred sada završila Vokine škole, osnovne škole. Mi smo se ugledali na naše drugare iz plesnog kluba Kolus i ujedno kao naš završni koncert, koji će biti 15. juna, isto sa početkom u 19 časova i na istom mestu u Centru za kulturu, također ćemo sva prikupljena sredstva dati toj devojčici na lečenje. Na svakom našem letnjem koncertu ujedno i završavamo sa plesnom sezonom i kao i škole pravimo pauzu do septembra. Naravno, iskoristit ću ovu priliku da pozovem sve devojčice i dečake, naravno, koji vole modern, savremeni ples i klasičan balet, da mogu da nam se pridruže u novoj plesnoj sezoni, koja će početi baš početkom septembra mjeseca. Na koncertu Srna učestvovat će svi uzrasti, deca od 4 do 17 godina. Karte će moći da se kupe 5 dana pre koncerta u Centru za kulturu u Lazarevcu.